Termoelektrana Ugljevik ponovo je u pogonu. U Elektroprivredi Republike Srpske se nadaju da će tako i ostati. Tokom septembra i oktobra, bez termoelektrane Ugljevik, bili su prinuđeni da uvoze struju i pored ostalih kapaciteta. U septembru mjesecu od ukupno proizvedene električne energije u Republici Srpskoj 43 je proizvela termoelektrana Gacko. U toku je bio redovni kapitalni remont Ugljevika kraj septembra i oktobar mjesec i tada smo mi proizvodili. Niska je bio nivo hidrologije, tako da se u tome periodu i morala uvoziti električna energija. Koliko je koštao uvoz, u sindikatu ne znaju. Pojašnjavaju da je Elektroprivreda i prethodnih godina uvozila struju kada je Ugljevik u remontu. Iz Elektroprivrede Republike Srpske su potvrdili da su bili prinuđeni da uvoze struju u izvjesnom vremenskom periodu po mnogo višim cijenama, ali nisu rekli koliko je sve to koštalo građane Republike Srpske. Minimalno su 10 do 15 puta više cijene električne energije koju sada kupujemo i prodajemo našim građanima. Kupimo električnu energiju u iznosu od 500.000 eura da bismo održali stabilnost privrede i domaćinstava, a to isto fakturišemo privredi i domaćinstvima u Srpskoj i naplatimo 100.000 eura. Dakle, zabilježen je gubitak na dnevnim nivoima po 400.000 eura. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić rekao je da se radi o najmanje 35 miliona evra. Opozicija tvrdi da je uvezena električna energija koštala više od 50 miliona evra. Umjesto da živimo i ostvarimo ekstra profit, nama se povećava cijena struje zato što su razorili elektroenergetski sistem koji se nalazi pred pucanjem. Bog ih je pogledao pa je pala kiša, inače su bile hidroelektrane Trebišnjice, hidroelektrane Dradrini su bile pred prekidom proizvodnje zato što su u nevrijeme radili remont. Remonti nisu novost, međutim Ugljevik je ove godine bilježio i neplanske zastoje, 24 puta. U toku godine je bilo neplanskih zastoja Ugljevika, ali ovo su zastarele tehnologije, tehnologije koje u prethodnom periodu nije ulagano dovoljno u njih i sigurno da takvi zastoji mogu da se očekuju. To dosta zavisi i od kvaliteta urađenih remonta, kako redovnih, godišnjih, tako i kapitalnih. Zbog svega toga već je najavljeno da će Elektroprivreda Republike Srpske ovu godinu završiti u gubitku. Najavljena su povećanja cijene električne energije sljedeće godine, a radnici u Gacku i Ugljeviku traže povećanje plata. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.